Glavni razlog svih tih dešavanja je u suštini još iz 2014. godine, kad su se desile velike poplave, tada je došlo do erozije zemljišta, odnosno jedan dio onog puta, da kažem, gornji iz ovog puta je, zemljište jednostavno krenulo prema rijeci Vrbas. E, od tada pa do današnjeg dana to je nekako, sve se stihijski dešavalo i sad je to kulminiralo ovih zadnjih, u protekloj sedmici. Znači, mi smo imali prekid u vodosnabdjevanju u 3-4 navrata i naše ekipe su bile non stop na terenu i osposobljavale su, znači, taj cjevovod koji je, gdje je došlo do oštećenja. Mi smo upoznali građane svaki puta prije nego što se desio taj kvar, znači i naveče preko sredstava informisanja i ujutro, znači na našem sajtu su sve informacije bile dostupne i mi smo te kvarove otklonili svaki dan, znači u toku dana. E sad, mi sami ne možemo riješiti ovaj problem. Znači, u ovaj problem mora da se uključe sve relevantne institucije, a juče smo mi uputili jedan dopis koji ja držim ovdje pred sobom na ruke predsjednika vlade, na ruke ministra za saobraćaj i veze, u puteve, na ruke direktora i gradonačelniku. Mi smatramo da, a prije toga, prije nego što smo uputili ovaj dopis, mi smo angažovali eminentne stručnjake, sami mi smo angažovali eminentne stručnjake, ja ću vam sad reći, javnu ustanovu Institut za urbanizam, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske, angažovali smo firmu Putevi ulice d.o.o. Banja Luka, da tražimo njihovo mišljenje i angažovali smo jednog stručnjaka koji je tu radio 30 godina na sanaciji, profesor Srđana Rajaka. Ja ga nisam lično znao, ali znali su ove moje kolege, inženjeri. I oni su nam napravili, uradili tri izvještaja gdje su jasno rekli da se radi o klizištu, znači da se radi o tome da se mora sanirati teren. Znači da se mora riješiti ta voda koja i stvara taj problem kad su, da kažem, nepogodne vremenske prilike i dolazi do erozije zemljišta. Samim tim rješavanjem problema oko erozije zemljišta i stabilizacijom tla, tek onda mi možemo, ako treba i promijeniti kompletnu cjevovodnu mrežu, mi smo spremni da promijenimo kompletnu cjevovodnu mrežu i da ne dođe do redukcije više u vodosnabdjevanju. Vi sada očekujete odgovor iz Puteva Srpske? Tako je, juče su Putevi imali upravu, koliko sam ja obaviješten, i očekujemo odgovor iz Puteva Republike Srpske da oni su već stavili svoje ekipe da ispitaju to sve i očekujemo od njih da oni nam kažu šta je dalja procedura. Jer se radi o magistralnom putu, to je magistralni put, znači koji isključivo nadležnosti imaju Putevi. Pazite, tu se nalaze dva cjevovoda. Jedan cjevovod, taj Fi-400, i veliki cjevovod Fi-1000, od koga zavisi snabdjevanje čitavog grada. Znači, mi ne želimo da, ne pomislimo da se može nešto desiti, neki kvar na tom cjevovodu Fi-1000, što smo to i naveli u našem ovdje saopštenju, da se, znači, preduzmu mjere, da se sanira ovaj jedan dio. Evo sad ste vidjeli gore da je na naš prijedlog, a i ovih ljudi koji su radili stručnu analizu, da se vozi jednom kolovoznom trakom. I to je sad, evo, već imamo, znači, malu stabilizaciju što se toga tiče, ne dolazi do kvarova. Znači, treba u dogledno vrijeme što prije stabilizovati tlo i osposobiti u drugu traku, a naravna stvar, ako bude nama u tim njihovim nalazima rečeno da promijenimo, mi ćemo promijeniti kompletnu cjevovodnu mrežu.